skladu sa zakonom o zaštiti od vanrednih situacija, Gradski štab civilne zaštite u Bijeljini usvojio je dva strateška plana, program zaštite od poplava i program zaštite od šumskih i drugih požara. Operativni plan odbrane od poplava sadrži sve ove dokumente koji su propisani odlukom vlade, odnosno planom vlade, a to je plan rada štaba i aktivnost koju će raditi u ovoj oblasti kada su pitanje poplava i požari. Također tu su i preventivne mjere koje se preduzmaju, a tu su propisane i određene operativne mjere u slučaju potrebe, u slučaju, znači, ukoliko to situacija bude zahtijevala. Tu su tačno navedeni, pored zadataka, izvršioci rokovi koji se u određenom vremenu treba da obave. I uglavnom, znači, kao i prethodnih godina i ove, usvajamo i jedan i drugi plan. Što se tiče same opremljenosti, svakako, s obzirom na procjenu ugroženosti da je područje grada Bijeljine najugroženije od poplava, pa se stoga i određena sredstva uvijek kontinuirano izdvajaju za ovu oblast, a također veoma bitna je i stavka, odnosno značajna sredstva ulažu se i u zaštitu i spašavanje od poplava, od požara u teritorijalnom vatrogasnom jedincu, jer svakako i po ljudstvu i po kapacitetima teritorijalna vatrogasna jedinca svagdje jedna od prvih koje se angažuju u ovim aktivnostima u oblasti zaštite i spašavanja. Uglavnom, što se tiče opremljenosti, mi kontinuirano vršimo to opremanje kada je u pitanju zaštite od poplava u skladu sa odobrenim sredstvima iz gradskog budžeta, tako i vršimo i to opremanje. I to je uglavnom, mi svake godine od tih raspoloživih sredstava nabavljamo jedan dio, dajemo za ličnu opremu pripadnika, a nešto veći dio uvijek dajemo za opremu, odnosno za sredstva za zaštitu od poplava, a to su prije svega čamci, motori i ostala prateća oprema. Za opremanje civilne zaštite u ovogodišnjem budžetu planirano je 40.000 maraka. Od tih sredstava biće nabavljena dva aluminijumska čamca, dva vanbrodska motora te sredstva radioveze, a u toku su radovi na instaliranju sirena za uzbunjivanje, koje bi trebalo da budu u funkciji do kraja ovog mjeseca. Civilna zaštita u Bijeljini dobro je opremljena, kažu nadležni. Mi smo uvijek spremni za jedno i za drugo. Imali smo tih iskušenja u prethodnom periodu što se tiče poplava i što se tiče požara. Čuli ste da je naša vatrogasna jedinica prošle godine imala gotovo 500 intervencija. Mi smo dobro opremljeni što se tiče opreme u vatrogasnoj jedinici. Ove godine krećemo i realizaciju izgradnje novog vatrogasnog doma koji ćemo izmjestiti iz centra grada. Smjesti napraviti jedan modern, možda koji će koštati 5-6 miliona maraka, ali jedan modern vatrogasni dom gdje će biti smješteno puno toga i možda i za jedno, ne možda nego sigurno i za jedno i za drugo, znači sva vozila koja se koriste za zaštitu od požara, ali sve ono što je neophodno, pumpne stanice i sve ono što je za zaštitu od poplava, tako da ćemo ove godine krenuti da to podignemo još na jedan viši nivo, a generalno smo dobro opremljeni i zato sam rekao dobro i organizovani, zato sam i na samom početku se zahvalio svim članovima štaba. Kada je u pitanju izgradnja drinskog nasipa i vodoprivrednih objekata koji će štititi Semberi od plavljenja, Mičić je rekao da je ovih dana otvoren javni tender za nastavak regulacije rijeke Janje. Nastavili smo onako kako je moglo. Ovih dana je otvoren tender za izgradnju, nastavak iz regulacije rijeke Janje koja će biti, znači, do same Drine. Odatle treba da krene se nastavak nasipa. Mi još uvijek pregovaramo sa ljudima koji treba da nam daju zemljište za taj nasip. Oni se malo tu protive trasi, mi smo rekli da oni, ako mogu oni se dogovoriti koja je moguća trasa da tehnički odgovara i da to završimo. Mi tu imamo obezbeđena sredstva, odnosno Ministarstvo poljoprivrede je obezbedilo ta sredstva u visini od 13 miliona dolara i kad završimo te imovinske, onda smo krenuli smo. Jedan dio ćemo uložiti sad za završetak regulacije rijeke Janje. Ono što je bitno da se još oko zaštite od poplava radit će se, a to je više projekat ministarstva, regulacija, odnosno rekonstrukcija svih pumpnih stanica na rijeci Savi, ima ih 4, a ovo regulaciju rijeke Janje ide svojim tokom. Kanal kroz grad ide, vidjeli ste, sasvim nekim normalnom dinamikom. Biće, ja se nadam, u najvećem dijelu ove godine završen regulacija i uređenje kanala kroz grad, a obodni Majevički kanal koji treba da se produbi, proširi, da se eventualno višak vode primi, da ne bude potopljen grad, da se isto tako tender je završen, ugovor je potpisan, ljudi su počeli raditi, radi se na čitavoj dužini odavde do spajanja Drinskog kanala, ovog Dašničkog kanala sa jedne i s druge strane.
On navodi da se zemljište za eksproprijaciju plaćalo 2 marke po kvadratnom metru, a da je sada ponuđena cijena do 4 marke. Mi smo predložili da to u skladu sa procjenom komisije povećamo na nekih 4 marke. Mi ćemo njima ponuditi, međutim ti ljudi iz Njanje nikad nisu govorili da im je problem cijena, oni su govorili da je problem trasa i da je to problem. Mi ćemo sad vidjeti da, pogotovo što je možda generalno i poskupla i skočila cijena zemljišta u Sembjeri, da to tako 4 marke te bude i zadalje ovamo prema Popovima i Majlijama, da probamo nastaviti. Nama je najbitnije da dođemo do Pavlovića puta, jer time ćemo zaštiti kompletno grad sigurno i dvorove i dijelove i naravno Popove Majlijama. Nama je cilj da dođemo do tog puta, pa onda ćemo biti zaštićeni od izlivanja Liketrine. Prema riječima gradonačelnika Bijeljine, na prvom dijelu trase Drinskog nasipa do vodozahvata koji je trebao da se pravi u toku ove godine, potrebno je izvršiti eksproprijaciju zemljišta od još 126 vlasnika u sembirskom naselju Janja.